Lokalna samouprava opštine Žagubica i osnovna škola Moša Pijada u skladu sa projektnom dokumentacijom realizuju poslove na uređenju školskog objekta matične škole u Žagubici. Radovi koje finansira Ministarstvo rudarstva i energetike Srbije u saradnji sa opštinom Žagubica teku po planiranoj dinamici, a učenici će u novoj školskoj godini imati znatno kvalitetnije uslove boravka i školovanja. Kako bi se lično uverio u kvalitet rada izvođača, radove na osnovnoj školi obišao je i predsjednik opštine Žagubica Safet Pavlović sa saradnicima i svojim zamenikom koji je ovom prilikom istakao. Ukupna vrednost je oko 18 miliona dinara. Radi se o projektu energetske efikasnosti. Na čitavoj osnovnoj školi će biti promenjeni prozori i urađena fasada, tako da ćemo početak nove školske godine dočekati u potpuno opremljenoj školi, tako da će naši učenici imati mnogo bolje uslove za rad i naravno učenje. Ovo je jedna od najkrupnijih investicija koja je urađena u našoj opštini u prethodnom periodu. O važnosti radova za samu ustanovu govorio je i pomoćnik direktora škole Moša Pijade, gospodin Slaviša Rašić, posebno naglašavajući bezbednost učenika. Značaj ovih radova je veoma veliki, da nije opštine i ministarstva gde smo projekat podneli i da je on odobren, čisto sumnjam da bi se ovo uspelo uraditi. Ovim se poboljšava bezbednost učenika u samoj školi, zatim poboljšava se kvalitet nastave, će biti mnogo hladnije leti, a toplije zimi, uštede energije, znači količina ogreva, uglje, drva bit će mnogo manje. To je veoma bitno, između ostalog, za rad same škole. Zamenom prozora, vrata, postavljanjem izolacije i uređenjem fasade, bit će završeni radovi na energetskoj efikasnosti u Žagubičkoj osnovnoj školi. Efekti će vrlo brzo biti vidljivi već sa početkom nove školske godine. Pored radova koji se trenutno sprovode na teritoriji cele opštine, koja je postala jedno veliko gradilište, najavljene su i aktivnosti konkretno u naselju Žagubica. Mi smo i ranije najavljivali da će ovaj trg koji je iza nas biti jedno veliko gradilište, jer se u isto vrijeme radio stari dom kulture, radio se lovački dom, evo sad se radi škola, a u narednom periodu, znači do završetka ove građevinske sezone, u naselju Žagubica će biti asfaltiran parking na ovom trgu oslobođenja, koji je, svesni smo činjenice da je gužva u saobraćaju sve veća i da jednostavno više nema dovoljno mesta za parkiranje, a da trenutno imamo jedan parking koji nije uređen, nije asfaltiran, tako da će se to uraditi u toku avgusta i septembra. Imaćemo jedan savremeni moderan parking i omogućiti bolju saobraćajnu komunikaciju. A ono što je svakako od velike važnosti za građane naselja Žagubica, to je da je pre par dana odobren kredit iz koga će se finansirati radovi na kanalizaciji u naselju Žagubica i to je također jedan od kapitalnih projekata. Vidjet ćemo, očekuje nas provođenje tendera za kanalizaciju i ubrzani radovi na dovršetku kanalizacione mreže za naselje Žagubica. Kako bi se radovi sproveli po dinamici, a rokovi bili ispoštovani, predsjednik opštine Žagubica svakodnevno je u kontaktu sa izvođačima i podizvođačima radova i redovno obilazi gradilišta, s obzirom da je cilj lokalne samouprave da lepo vreme i ovu građevinsku sezonu, kao i do sada, maksimalno iskoristi da bi unapredio život meštana u svakom selu na području opštine.